Odlična utakmica u Nikšiću i pobjeda Sutjeske protiv Grblja, koji je pretrpio prvi poraz u gostima ove sezone i prvi od 19. septembra, kada su upravo izabranici Nikole Rakojevića bili bolji u Donjoj Sutvari. Domaći predvođeni raspoloženi Zakarijom i Markovićem odlično su ušli u meč. U 17. minutu Četković kasni na asistenciju Markovića. Minut kasnije je penal. Dragićević je oborio Grivića, arbitar Bošković pokazao na bijelu tačku. Božo Marković bio je siguran sa 11 metara. Uzvratio je Grbalj efektnom kontrom. Krenula je od štopera Jovića, Kotorac centrirao, a Montenegro šutirao glavom. Ipak Giljen je sjajnom intervencijom sačuvao mrežu. U 36. minutu 2:0. Poslije akcije Četkovića i Zakarije, Marković je zakucao loptu u mrežu. Peti gol napadača Sutjeske ove sezone. Grbalj ofanzivni u nastavku, ali nije uradio dovoljno da makar ublaži poraz. Kašćelan je u 58. minutu pokušao da savlada Giljena. Domaći su uzvratili preko Zakarije u 64. i Četkovića u 66. minutu. U 73. potez utakmice, Božo Marković je velemajstorski primio loptu, šut makazicama, ipak tik pored stative. Konačnih Sutjeska Grbalj 3:0 postavio je Bojan Božović u 86. minutu. Dobra uvertira šampiona za crnogorski derbi. Grbalj će pokušati da zabilježi prvu pobjedu pred svojim navijačima protiv posljednje plasiranog Mornara.